Iako se u rečniku Srpske napredne stranke naziva Čista Srbija, mi ćemo ga s obzirom na ono što je urađeno do sada nazvati Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Ovako su lokalnom frontu ocijenili sve što je urađeno od potpisivanja ugovora na prvoj fazi pomenutog projekta 24. februara prošle godine, kada je, podsjećuje ministar Tomislav Momirović, najavio da radovi kreću odmah. U međuvremenu 12. maja ove potpisan je ugovor o drugoj fazi, pa i ovoj organizaciji dodaju da kao i uvek sve cveta kada naprednjaci govore o trošenju budžetskih para. Krenimo od početka. Na zvaničnoj stranici projekta Čista Srbija najavljena je gradnja, precizno smo to utvrdili, 102,163 km kanalizacione mreže na području našeg grada. Pored toga postoje još dva projekta za 66,3 km mreže u Divcima i 13,8 km u Leliću. Što bi u zbiru trebalo da da tih verovatno 200 km kako je tada ministar i najavio. To beše, dakle, 24. februara 2022. godine. Lokalni front je pažljivo proučio publiku aktuelnosti koja postoji na pomenutoj zvaničnoj stranici do najmanjih i najsitnijih detalja i naravno svih dostignuća projekta Čista Srbija. Jedan od najsvežijih vesti objavljena je 5. juna ove godine pod naslovom Jabučje dobija 20 km kanalizacione mreže. Reklo bi se, dobra vest za nama susednu opštinu, opštinu Lajkovac. U aprilu su stigle dobre vesti iz Kragujevca. Pod slikom jedne građevinske mašine stoji obaveštenje da je završeno prvih 20 km kanalizacione mreže u ovom gradu. Sada je to, dakle, prava slika napredne Srbije ili Čiste Srbije, ali i slika našeg Valjeva, koje slobodno možemo reći prljavog Valjeva. Hronološki prateći razvoj događaja u lokalnom frontu naišli su na vijest od 4. marta da se mionica mijenja na bolje, nešto ranije na sliku Talarskih vrela sa poučnim tekstom, a ni 10. decembra na listi od 16 mjesta u kojima se izvode radovi na kanalizacionoj mreži nije bilo Valjeva. Iz decembra idemo u novembar, 28. novembra još jedna mionica, pa onda pre toga 10. novembra zvanično dugo očekivana video vest sa naslovom Regionalni centar Valjevo, radovi u 6 opština, i to opštine sa velikim O u naslovu, ali kada pogledate spisak tih opština, Valjeva opet nigde nema. Lajkovac, Lazarevac, Obrenovac, Krupanj, Mionica, Velike Crljeni, a da pritom ne zaboravimo činjenicu da Velike Crljeni uopšte nisu opština. Ali je zato lepo biti regionalni centar. Valjevo je regionalni centar, ali se u Valjevu ništa ne radi. To izgleda više nije ni Valjevo, jer ponosni regionalni centar projekta Čista Srbija naš grad ne pominje ni kao opštinu, a ako neko od novinara zna gde se u Valjevu nalazi sedište ovog centra, vole bi to da znamo. Od 24. februara prošle godine, dakle, proteklo je skoro 16 meseci, pre mesec dana odbornik Željko Trifunović, po pravu kojemu garantuje poslovnik Skupštine grada, zamolio je gradonačelnika Gojkovića za kopije relevantnih dokumenata iz projekta Čista Srbija koji se odnose na kanalizaciju planiranu za Valjevo. Odgovora nije bilo. U ovoj organizaciji dodaju da imaju sva prava da zaključe kako je projekat Čista Srbija u delu koji se odnosi na naš grad obmana duga 102 km i 163 metra, a potvrdu za ovu tvrdnju dobili su iz kabineta gradonačelnika Gojkovića, koji je, kako kažu, na to mjesto stigao kao nestranačka ličnost, a brzo se kvalifikao najprije za člana, a potom i predsjednika gradskog odbora Srpske napredne stranke. Hteo ne hteo, gradonačelnik je morao priznati da Valjeva nije bilo u prvoj fazi izvođenja projekta, pa se naš grad i dalje nalazi u onom drugom delu države ili zemlje, koji s punim pravom možemo nazvati prljava Srbija. Zašto? Ko je odgovoran što nismo dobili ni 3 metra kanalizacije od obećanih 100 km? Ministar Momirović, gradonačelnik Gojković, neki gradski službenici koji nisu radili posao za koji uredno primaju platu, čija odluka je da se od odbornika Skupštine grada krije dokumentacija o projektu Čista Srbija u Valjevu, gde se u našem gradu nalazi fantomski regionalni centar projekta. Lokalni front Valjevo će u narednim danima, kao što je to uvek i radio, pokušavati
i učiniti sve da dođe do odgovora na ova pitanja, jer odgovor i jeste koren reči odgovornost, a mi verujemo da smo mi odgovorni ljudi. Prema onome što stoji na zvaničnom sajtu projekat izgradnje komunalne infrastrukture za odlaganje komunalnog otpada sa radnim nazivom Čista Srbija, za čije sprovođenje je nadležno Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, koncipiran je na osnovu potrebe za povećanom ekološkom zaštitom voda i zemlje. Dva osnovna programa su izgradnja kanalizacione mreže i postrojenja za preradu otpadnih voda i sanacija, rekonstrukcija, rekultivacija i izgradnja regionalnih centara za upravljanje čvrstim komunalnim otpadom.